Baranja je jedna predivna regija, prepoznata u cijeloj Hrvatskoj, brendirana kao takva, jedna od vodećih u kontinentalnom turizmu sa našim Kopačkim ritom i svima što ga okružuje. Dakle, imamo jedno posebno mjesto i prepoznati smo u Hrvatskoj, tako u Europi, ali i na drugim kontinentima. U Baranju doći, a ne vidjeti Kopački rit je totalni promašaj. Dakle, prije svega tu je naš biser Kopački rit, ali i svi mi okolo koji nudimo usluge smještaja, aktivnosti, biciklizma, cikloturizma, iznajmljivanja bicikala, etno zbirke, vinske ceste. Kad se to sve ujedini u jednu turističku priču, Baranja je doživljaj u kojem, vjerujte, 10 dana imate šta zaraditi. Mislim i kakvi su, evo, osim vas, dakle, u zadruzi, kakvi su smješteni kapaciteti u Baranji? Jesu li dovoljni za ove, evo, sadašnje, možemo reći, sadašnji broj posjetitelja? Kategorizirani su od 1 do 4 zvjezdice. Znate da imamo jedan hotel za sada u Baranji, u Belom Manastiru. Ostalo su sve na bazi privatnih smještaja sa od 4 do 20 ležaja. Još moramo puno raditi na povećanju kategorizacije, puno ulagati sredstava, truda i znanja da bi naša usluga za sve naše goste iz cijele Hrvatske, Europe i svijeta bila što bolje. Evo, rekli ste i spomenuli ste usluge, dakle, odnosno mogućnost i iznajmljivanja bicikla i cikloturizam, evo jedna od stavki na koju stavljate možda poseban naglasak. Zašto upravo to? Mi smo se specijalizirali, zapravo naša zadruga je specijalizirani ponuditelj cikloturističkih usluga. Cikloturizam je pojam za koji smo mi saznali prije tek nekoliko godina. Dakle, to je organizirano bicikliranje, vožnja biciklima. Mi pružamo, dakle, kompletnu logističku podršku svim biciklistima, individualnim, grupnim, pa i bavimo se korporativnim turizmom u tom smislu. Dakle, sve tvrtke koje žele da im sve bude od početka do kraja organizirano na biciklima, vožnja Baranjom, ali i šire Vojvodinom, Mađarskom, naša zadruga stoji sa svojom logističkom podrškom iza kompletne organizacije. Dakle, 50 bicikla stavljamo u funkciju, osiguran je servis, pratnja, osiguranje, kompletna oprema sa zaštitnim prslucima, kacigama i svim ostalim što jedan pravi biciklist treba. Evo, znamo da je ovaj oblik turizma u biti u svijetu nekakvoj, ajmo reći, ekspanziji. Znači, osjetili se i ovdje, odakle su najčešći gosti? Ja ću sada se bazirati, samo govoriti, dakle, o našim gostima, cikloturistima, koje smatramo jednom vrlo ugodnom klijentelom, jednom vrlo kvalitetnom klijentelom, platežno sposobnom, koja dolazi u naše krajeve uglavnom sa njemačkog govornog područja.